Danas je u Jagodini obeleženo 7 godina od ubistva novinara Večernjih novosti Milana Pantića. Ubice i nalogodavci nisu otkriveni. Na groblju u Jagodini služen je pomen, a na glavnom gradskom trgu okupljeni novinari, porodice i prijatelji su na 15 minuta zaustavili saobraćaj u znak protesta što ubica Milana Pantića još nije pronađen. Institucije ove države izneverili su Milana Pantića, Slavka Ćuruviju, Dadu Vujasinović, njihove porodice i kolege, ali i celokupnu javnost Srbije i zato treba da polože račune. Da podsjetimo, Pantić je ubijen sa više udaraca tupim predmetom u glavu 11. juna 2001. godine u ulazu zgrade u kojoj je stanovao. Neposredno pre ubistva u Večernjim novostima objavio je nekoliko tekstova o privrednom kriminalu u Pomoravskom okrugu. Danas je i 7. put dodeljena nagrada za novinarsku hrabrost Milan Pantića. Dobitnici su novinar Večernjih novosti iz Kuršumlije Dragana Zečević i urednik Radio Goraždevca Darko Dimitrijević. Ministri odbrane 20